Vlada Federacije Bosne i Hercegovine dala je saglasnost da veleprodajna cijena prirodnog gasa za distributivna privredna društva na području Federacije Bosne i Hercegovine bude niža za 8,59% od prethodne cijene. Da li će nove niže cijene uživati građani? Ovoga jutra reći će nam naša Jasminka Hamza, koja je jutros reporter na terenu, i ovo je njena tema. Jasminka, dobro jutro. Tako je, Marcelo, od 1. januara 2020. godine cijena gasa bit će niža za 8,59%. Šta to tačno znači i kako će se odraziti na građane, odnosno na njihovu mjesečnu potrošnju, ali i račune, reći će nam izvršni direktor BH Gasa, gospodin Rijad Mutapčić. Gospodine Mutapčić, evo prije svega, da li je konačno donesena ova odluka? Dobro jutro vama i vašim gledaocima. Dakle, vlada Federacije Bosne i Hercegovine je na sjednici održanoj prošle sedmice konačno usvojila, donijela odluku da se snizi cijena prirodnog gasa za distributivna preduzeća u Federaciji, na području Federacije Bosne i Hercegovine, i ona će biti niža za 8,5% u odnosu na postojeću, što znači da je to spuštena cijena sa 640 na 585 maraka na 1000 kubnih metara. Očekujemo znači potvrdu, odnosno izlazak u službenom listu, i ona je definitivno donesena i bit će primjenjiva od 1.1.2020. godine. Ono što možemo reći jeste da je glavni razlog za sniženje ove cijene je u stvari sniženje ruske, odnosno kretanje nafte i naftnih derivata u proteklih 9 mjeseci, na osnovu koje se i formira cijena od našeg dobavljača, i ona je, svjedoci smo, u zadnjih godinu dana je nešto više konstantno rasla, čak i u prvom kvartalu 2019. godine. Međutim, u nastavku 2019. godine registrovan je pad nabavne cijene od našeg isporučioca, i to je cijena koja će biti aktivna u 2020. godini. BH Gas je ukalkulisao, odnosno i napravio projekciju i kalkulisao dalji pad te cijene u 2020. godini, međutim to je period koji slijedi tek, i više ćemo imati potvrdu o tome nakon što uđemo i započnemo 2020. godinu. Gospodine Mutapčić, kako će se ovaj pad cijena gasa zapravo odraziti na građane i na njihovu mjesečnu potrošnju, odnosno konkretno na račune? Da li će biti niža cijena gasa? Ukoliko se vratimo nekoliko mjeseci unazad, i prema najavama resornog ministarstva i vlade je ostala obaveza da čim se stvore uslovi da se spusti cijena, odnosno snizi cijena prirodnog gasa prema distributivnim preduzećima koje dalje distribuiraju gas prema krajnjim potrošačima, u ovom slučaju domaćinstva, da se to i uradi. Evo, to je obećanje na neki način ispunjeno. I očekujemo naravno da se to i reflektira prema krajnjem potrošaču. Ipak moramo reći činjenicu da je vlade kantona su te koje donose i usvajaju i određuju cijenu distribucije prema svim potrošačima i u krajnjim potrošačima, u ovom slučaju domaćinstvima. Tako, evo, uzmemo primjer i vlade kantona Sarajevo. Također treba reći da je na snazi subvencija, odnosno donešena je odluka o subvenciji koja je pokrivala onu razliku kada se desilo povećanje. I koliko mi imamo informaciju, odnosno kao svi građani, da je ona na snazi do kraja ove godine, odnosno do kraja 2019. godine. Da li imate možda podatak da će se ta subvencija nastaviti i tokom 2020. godine od strane vlade kantona? Mi trenutno tu informaciju zvančno nemamo, međutim, ukoliko se desi da nema subvencije u 2020. godini, onda je to jedan potpuno novi moment koji može uključivati možda i korekciju cijene najviše, ali evo, to je nešto što očekujemo odgovore na tu temu od vlade kantona Sarajeva u narednom periodu. Jasno. Gospodine Mutapčić, kako komentarišete navode građana? Evo, oni kažu, prvo su nam podigli cijenu plina za 30% i sad je kao navodno spuštaju za 8,59. Građani čini se kao da nisu zadovoljni. Kako vi to komentarišete? To je tema koja je bila prisutna u zadnjih nekoliko mjeseci kada je bilo povećanje te cijene, i to povećanje je
u više navrata nekoliko puta detaljno obrazlagano i od strane uprave BH Gasa i od strane resornog ministarstva, i osnovni razlog je bio svakako nabavna cijena našeg dobavljača, to je Gazproma. Znamo da je prirodni gas resurs koji je uvozni energent, i ona je, tada smo i rekli da je od 2016. od decembra pa do februara 2019. povećana za skoro 100%. I to je jednostavno, pokazatelji i analize su govorile da je to povećanje od, jeli, nešto manje od 30%. Evo sada analizom svih parametara je ustanovljeno i kretanja te nabavne cijene od Gazproma da je to moguće za 8,5%, i naravno i dalje ćemo pratiti sve kalkulativne elemente i zavisne troškove koje uču na cijenu prirodnog gasa u onom našem domenu, a to je da smanjimo cijenu prema distributivnim preduzećima, i to ćemo učiniti u narednom periodu, i vidjet ćemo šta će se dešavati početkom 2020. godine.